Ledeni tobogan koji je prvobitno planiran da bude postavljen u parku Boka od 15. februara do 15. marta još uvijek je u transportu, te kako informišu iz izvršnog odbora turističke organizacije, trebalo bi da bude u funkciji 25. februara uz još dan dva mogućnosti kašnjenja zbog okolnosti na koje naručilac ne može uticati. Imamo i proceduru na granici našoj ovdje na Debelom brijegu koja je, kako smo dobili informacije iz špediterskih kuća koje rade transport i špediciju gdje ne bi trebalo da bude nikakvog zastoja, ali kažem, to su neke stvari na koje mi ne možemo utisati, znači blokada tih puteva i procedura na granici, to je nešto na što se ne može utisati. Eto, kažem, on je trenutno u Francuskoj, njemu treba i Španije nekih 4 do 5 radnih dana da dođe kad je sve normalno, da kako kažem, kad nema nikakvih obstrukcija, to je neka procedura kako se očekuje. Tako da, eto, kažem, mislim da će do 25. on biti ovdje. Za samo njegovo montiranje potrebno je od 24 do 36 časova. S obzirom da je ugovor potpisan na jedan mjesec, kako informiše Mićunović, tobogan će u parku Boke biti do 25. marta. To je tobogan koji se sastoji od sintetičkih ploča koje se troše i mijenjaju, ali ne zavisi od temperature spoljne, ukoliko nisu neke ekstremne koje su bukvalno nemoguće u ovom dobu godine. Tako da u svakom slučaju bit će 30 dana postavljen kao što je ugovorom i precizirano. Radi se sad i aneks tog ugovora, upravo definišu se ti, da kažem, novi datumi, pošto on u dolasku kasni, i tu je dijelom, da kažem, neke faktori neki na koje nismo mogli da utičemo. Odluka da se produži rad klizališta na čijem je mjestu planirana instalacija tobogana promijenila je planove, pa je adaptacija nove podloge uzrokovala određene probleme, što je također u konačnom dovelo do kašnjenja. Iz Hrvatske Festa su dobili jednu odličnu ponudu za produženje tog klizališta, izuzetno niska cijena, i onda je to dovelo do toga da su odlučili da ga produže još mjesec dana. Tako da nije bilo te situacije sa, kažem, izuzetno jeftinom ponudom za tih mjesec dana dodatnih, vjerojatno ga ne bi ni produžavali. Ali, da kažem, to je sve neki sadržaj koji je i koristan i potreban i koji se pokazao kao opravdan i, eto, da kažem, efikasan u ovom nekom planu svih nas da se ovaj centar grada oživi u nekim mjesecima. Iznajmljivanje tobogana košta će lokalnu upravu, odnosno turističku organizaciju, 98.000 eura, odnosno 3.300 eura dnevno. Ova odluka izazvala je višesatnu burnu raspravu u lokalnom parlamentu, jer tobogana nije bilo u finansijskom planu turističke organizacije. Ugovor su 29. januara potpisale direktorica turističke organizacije Herceg Novi Milja Vitorović i ispred dobavljača izvršna direktorica kompanije PR Studio za audio i vizualnu produkciju i marketing Star Media Beograd Valentina Katić, bez saglasnosti Skupštine na finansijski plan, zbog čega je slučaj prijavljen specijalnom državnom tužilaštvu. Tobogan je u parku Boka trebalo da bude u funkciji od 15. februara do 15. marta.